2019. godini Fondacija Tuzlanske zajednice provela istraživanje o kvaliteti življenja na području Tuzlanskog kantona u skladu sa globalnim ciljevima održivog razvoja Ujedinjenih naroda. Raspoložive mogućnosti za zapošljavanje mogu doprinijeti općem osjećaju vitalnosti u zajednici. Stabilan profesionalni razvoj i sigurno radno mjesto osnova su i za međugeneracijsku solidarnost. Također, nivo ekonomske aktivnosti stanovništva i zaposlenost utiču i na razvoj javnog sektora, s obzirom da samo zaposlene osobe doprinose javnim prihodima, bilo kroz direktno ili indirektno oporezivanje. Ekonomskom razvoju zajednice jednako doprinose i volonterski rad svakog pojedinca u zajednici. Od 2015. do 2018. godine prosječan broj zaposlenih na području Tuzlanskog kantona je rastao iz godine u godinu. U istom vremenskom periodu je sa rastom zapošljavanja ujedno i smanjen broj dugotrajno nezaposlenih osoba. Broj zaposlenih na jednog penzionera je u 2018. godini porastao za 1,4, dok je od 2015. do 2017. ta pokrivenost iznosila 1,2 zaposlena na jednog penzionera. Prosječna stopa rasta izvoza robe i usluga preduzeća koja posluju na području Tuzlanskog kantona je tokom 2015. do 2018. godine iznosila oko 12%. Prosječna neto plata u 2018. iznosila je 797 konvertibilnih maraka i veća je u poređenju na 2015. za oko 9%. Enes Muhamedbegović vlasnik je mini tvornice čarapa EMS Factory i dobitnik financijske podrške za startup poduzetnike u iznosu od 10.000 konvertibilnih maraka. Ovaj diplomirani pravnik iz Kalesije odlučio je sreću okušati u poduzetničkim vodama. Počeo se baviti proizvodnjom pamučnih čarapa i kaže da se kvalitet uvijek prepozna i zna cijeniti, tako da ima i redovne kupce svojih proizvoda. Mi smo u planu već sljedeće godine da preobrazimo obrt na društvo sa ograničenom odgovornošću i da krenemo sa upošljavanjem novih ljudi, da širimo tržište. U svemu tome će nam pomoći Fondacija Tuzlanske zajednice, obzirom da ćemo povećati naše kapacitete sada već za 100%. I onda ćemo samim tim imati elan jedan da napravimo jednu dobru priču. Prodaja relativno dobro, obzirom da smo novi na tržištu, obzirom da ta priča na neki način živi unazad nekih 6, 7 do 10 mjeseci. Zaista vjerujem u ovu priču i želim da vjerujem da će biti još bolja. Kako građani doprinose radu, zapošljavanju i ekonomiji? Pokušavamo pokrenuti vlastiti biznis. Svojim aktivizmom i radom u lokalnoj zajednici doprinosimo izgradnji infrastrukture i samim tim na ekonomskom razvoju. Apliciramo na projekte za sufinansiranje. Stvaramo mrežu prijateljstava, dijelimo informacije, povezujemo privrednike, promovišemo lokalni turizam. Prema UN globalnim ciljevima održivog razvoja svaka zemlja treba da osigura dostojanstven rad i ekonomski rast.